كرمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. مبارك مسيس رمضان je prilika da razmišljamo o mnogim stvarima u našem životu. Da razmišljamo o sebi, o uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, o njegovoj odredbi, o onome što se dešava, o ljudima oko nas. Da pokušamo da razumijemo ovaj život i ono što se dešava na ovome svijetu, na što ispravniji način. Da pokušamo da dokučimo upute koje nam šalje Kur'an i sunnet Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam. U jednom od hadisa Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, kaže da je dunja sidžnul mu'min. Da je ovaj svijet zatvor za vjernika. Subhanallah, čovjek kada razmišlja ovim riječima Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, lakše mu je da shvati sve one tegobe i iskušenja koja se dešavaju u toku života. Ovaj svijet je prepun i ovaj život je prepun teških trenutaka, iskušenja koja su za jednog vjernika ispit koji treba da položi na ispravan način. U jednom od hadisa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam govori: koga Allah želi, kome Allah želi dobro, on ga iskuša. Kome Allah želi dobro, on ga iskuša. Čitajući ovaj hadis, i samo meni je prvi puta bilo onako teško da shvatim koja je poruka ovog hadisa. Međutim, čitajući govor islamskih učenjaka, jasno je da hadis vjerniku šalje jednu veliku poruku. Iskušenje koje čovjeka zadesi za vjernika nije gubitak. U drugoj predaji koja se nalazi u sahihu imama Buharija stoji da je svaka situacija za vjernika dobro. Ako ga zadesi nešto lijepo, on zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala pa bude nagrađen za to i uživa u blagodati koju mu je Allah podario. Ako je to neko iskušenje, on osaburi na tome pa ga Allah subhanahu wa ta'ala nagradi na tome. I takvo stanje samo ima vjernik, jer on nikad ne gubi. Iskušenje ima i tegoba ima i koristi još na ovome svijetu. Mi kad čitamo govor stručnjaka koji govore o ljudskim resursima, koji govore o menadžmentu, koji govore o organizaciji života i čovjeku kao jedinki, bitnom faktoru u tome, jasno upućuju da problemi na koje mi nailazimo u životu bivaju na jedan način alatka koja nas oštri, odnosno oštri naše sposobnosti. Na problemima mi jačamo svoje sposobnosti. Spremniji smo nakon svakog problema, bivamo jači, učimo nove stvari. Smognemo više snage, jačamo svoju hrabrost. To su ovo svjetske koristi. Onaj koji je iskušan, Allah subhanahu wa ta'ala mu tim iskušenjem briše grijehe. Pa samim time čovjek što ima manje grijeha, biva bliži Allahu subhanahu wa ta'ala.
Zbog toga razmišljajmo malo o životu na jedan drugačiji način. Ukoliko Allah subhanahu wa ta'ala čovjeka iskuša nečim, to ne znači da ga Allah mrzi. To ne znači da je njegov život propao. I to ne znači da on, kako to mi imam običaj reći, nema kute. Naprotiv, u svemu tome, za vjernika ima dobro. Ovaj Ramazan je prilika da naučimo i ovu lekciju. Da na probleme u životu ne vidimo kao provalije koje propadamo i gubimo se. Da problemi ne znače gubitak života. Da problemi ne treba da znače nesreću. Mi treba da se odupremo i nastavimo dalje. Neka nas Ramazan nauči tome. Zahvalimo Allahu na svemu što se desilo. Koliko je onih kojima je Allah otvorio puteve ovosvjetskih uživanja pa su propali. Koliko je onih koji su zbog dinara i dirhama izgubili svoju vjeru. Koliko je onih koji su zbog ovosvjetskih ljepota daleko od Allahova puta. Mi smo ovdje da robujemo Allahu. Mi smo ovdje da položimo jedan ispit. Mi smo ovdje da prevaziđemo svaku prepreku koja nam stoji na putu ka Allahovoj milosti, ka džennetu, ka društvu najboljih ljudi, poslanika i iskrenih vjernika. Allah je iskušavao najodabranije ljude. Allahov poslanik alejselatu vesselam nam kaže da su poslanici imali najveće tegobe, da su poslanici imali najveća iskušenja. Uzmimo primjer našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji gubi oca prije nego što je došao na ovaj svijet, koji gubi majku u ranom djetinjstvu, koji živi život i odrasta bez svojih roditelja. Iskušavan je, prognan je iz svog mjesta radi svoje vjere. Bio je napadan, bio je ranjavan. Proživljavao je tegobe veće nego što proživljavaju drugi ljudi, ali je bio zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala. Ustrajmo na putu dobra. Ne dozvolimo da nas iskušenje poljulja. Ne dozvolimo da jedan problem bude razlogom da uradimo nešto ili kažemo nešto što će izazvati Allahovu srdžbu. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kada je izgubio sina, rekao je da ne želi ništa da kaže osim onog s čime Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Zbog toga, ukoliko nam Allah uskrati nešto, u tome ima nekakva mudrost. Allah zna zašto nama je uskratio nešto, a zašto nam je podario nešto drugo. Allah daje ljudima i dijeli na faku. Allah ljudima podari nešto, a drugome to uskrati. Ako ti Allah nije podario imetak, podario ti je zdravlje. Podario ti je ljubav prema dobru. Dao ti je dobre roditelje ili dobru porodicu. Učinio te sretnim i zadovoljnim. Zbog toga budimo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na svakome stanju. Ustrajmo na dobru, a iskušenje koje nas zadesi je prolaznog karaktera. I kao što smo zadnji problem prevazišli, tako ćemo prevazići onaj koji nas je trenutno zadesio. Allaha molim da nas učvrsti na putu dobra i učini od onih s kojima je on subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Wa ahiru davana, anilhamdulillahi, rabbil alamin.